Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan, poštovani gledatelji. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizić razgovaraće danas sa predsjednikom Generalnog komiteta Saudijske Arabije za turizam i kulturno nasljeđe, princem Al-Saudom. Princ Al-Saud također će se sastati sa članovima kolegija predstavničkog i Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Danas je u sudu Bosne i Hercegovine održano ročište pred sutkinjom za prethodni postupak vezano za zamolnicu Republike Hrvatske u postupku izručenja Zdravka Mamića. Kako je kazala postupajuća tužiteljica, zahtjev koji dolazi iz Hrvatske je potpun i dostavljen na ispravan način, ali mu se ne može udovoljiti jer su navedena krivična djela počinjena prije potpisivanja ugovora o izručenju između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Očekujemo da sud konstatira svojim rješenjem, odnosno vijeće suda, da nisu ispunjene pretpostavke za izručenje gospodina Mamića. Počelo je premještanje migranata iz doma penzionera u Bihaću u Đački dom. Dom penzionera u kojem je boravilo 150 migranata bit će zapečaćen. Medeno polje između Bihaća i Bosanskog Petrovca vjerovatna je nova lokacija za privremeni smještaj migranata sa prostora Unsko-sanskog kantona. Žene i djeca bit će smješteni u hotelu Sedra. Glavna tužiteljica tužilaštva kantona Sarajevo, Dalida Burzić, jučer nije primila Muriza Memića koji je tražio sastanak nakon prvostepene presude kantonalnog suda u Sarajevu u slučaju Dženan Memić. Praksa maltretiranja se nastavila. Memić tvrdi da je od jučer on glavni tužilac te da će podnijeti krivične prijave protiv Dalide Burzić i federalnog tužioca Zdravka Kneževića. A evo ne znam, ja ne mogu biti pobjednik ovdje nikako, ali ipak je ovo velika stvar, veliki pomak za budućnost Bosne i Hercegovine, zbog druge djece, da se ovo više nikome ne ponovi. Jer ovo 2,5 godine ovoga pakla i da dokaže se na kraju da sam ja u pravu, a tužiteljica kantonalnog tužilaštva Dalida Burzić na sve načine je pokušavala da ovo ospori. A čitava država je na njenoj strani. SIPA, OSA, kantonalni MUF, federalno tužilaštvo, a ja i IFE sami. I evo, dokazali smo da smo u pravu. Nijedno slovo od početka nismo promijenili. Članovi porodica, rodbina i prijatelji žrtava posjetit će danas stratište Godinske bare u Trnavu, gdje su pripadnici jedinice Škorpioni strijeljali 6 mladića iz Srebrenice 1995. godine. Potpredsjednica Udruženja žene Srebrenice Nura Begović kazala je da na današnji dan oko 350 osoba će odati počast ubijenim žrtvama, položiti cvijeće na mjestu ubistva, te da će proučiti tevhid i jasin za žrtve. U nastavku vijesti iz svijeta, najmanje 14 ljudi izgubilo je život u toplotnom talasu koji je pogodio zapadni dio Japana 8 dana nakon poplava u kojima je poginulo oko 200 ljudi. Temperatura je jučer u nekim dijelovima Japana premašila 39 stepeni, što je u kombinaciji sa visokim stepenom vlažnosti stvorilo opasne uslove za život i rad. Ukupno 23 osobe povrijeđene su u izbacivanju lave vulkana u blizini turističkog broda na Havajima, saopštile su lokalne vlasti u SAD-u. Od 23 povrijeđene osobe, 13 je prebačeno u bolnicu, dok je 10 zadobilo lakše povrede i ljekarska pomoć im je ukazana na licu mjesta. Erupcija vulkana izazvala je materijalnu štetu od početka aktivnosti u maju. Aktualnosti iz sporta. Reprezentativci Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojici su nakon pobjede protiv Iraka 3:0 istim rezultatom bili bolji i od Egipta. Naš tim je prvi set dobio sa 25:18. U drugom setu Egipat se malo probudio, ali je i ova dionica igre pripala Zmajevima rezultatom 27:25. U trećem setu BH tim je slavio sa 25:19. U posljednjem trećem kolu, koje je na rasporedu sutra, Zmajevi će od 11 sati igrati protiv Poljske. I za kraj informacija o vremenu. U Bosni i Hercegovini se danas očekuje pretežno oblačno vrijeme sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 20 do 26, na jugu od 26 do 30 stepeni. Toliko u vijestima u 12. Hvala za pažnju i ugodan ostatak dana.